Povod za večerašnji razgovor je veliki uspjeh kickbox kluba Velež iz Nevesinja i Dejana Dragovića koji je na Evropskom prvenstvu u Poljskoj osvojio srebrnu medalju. Možete li nam nešto reći o samom Evropskom prvenstvu i načinu na koji ste otišli na njega? Pa, Evropsko prvenstvo se odigralo u Poljskoj, u gradu Krunica Zdroj, to je zapravo Krakovska oblast, blizu grada Krakova. Na Evropskom prvenstvu je uzelo učešće 36 zemalja Evrope i 1669 takmičara. Dejan je predstavnik kickbox kluba Velež Nevesinja, koji je član reprezentacije Bosne i Hercegovine. Reprezentacija Bosne i Hercegovine je brojala 18 reprezentativaca na ovom evropskom, juniorskom evropskom prvenstvu. Dejan je bio u disciplini kick light do 74 kg. Za pripremu za našeg Dejana svakako učestvovao tu i naš trener Momir Brenjo, koji može svakako više reći o pripremama i kako su tekle pripreme. Što se tiče pripreme su trajale mjesecima. Prije evropskog prvenstva morali smo da izađemo na mnoga takmičenja, republička prvenstva BiH, na međunarodni kup Balkan Open u Tešnju. Zatim trenirali smo i vanredno, imali smo treninge sa drugim klubovima. Znači, razmjenjivali smo iskustva, vježbali i trudili se maksimalno. Zatim bili smo na seminaru na ljetnom kampu u Trebinju, koji se održava svake godine i ne samo ovog ljeta, svakog ljeta posjetimo kamp gdje dođu i ostali reprezentativci. Tako da radimo pripreme za međunarodna ili regionalna takmičenja zajedno. Eto tako, trenirali smo koliko smo mogli, trudili smo se, rezultat je takav kakav jeste, nadamo se da smo upravili koliko očekivali. Što se tiče lično Dejanove konkurencije, on je u svojoj kategoriji imao 11 učesnika, odnosno 11 boraca. To su borci bili iz Rusije, iz Ukrajine, Rumunija, Češka Republika, Bugarska, da, tri poljska predstavnika i Mađarska. I predstavnik Hrvatske, da. Dejan je imao četvrtfinalnu borbu sa predstavnikom Češke Republike. Njega je jednoglasnom odlukom sudija 3-0 pobjedio. Zatim u polufinalu je boksao sa predstavnikom, odnosno reprezentativcem Rumunije, koga je također jednoglasnom odlukom sudija pobjedio. Reprezentativac Rumunije svakako bio, treba i to naglasiti, favorit te grupe. Međutim, to se ispostavilo skroz drugačije. Na kraju se sreo u finalu sa reprezentativcom Poljske. Taj meč je Dejan izgubio, taj finalni meč je Dejan izgubio sa 2-1. Mi iskreno nismo, ne samo mi, nego i ljudi koji su gledali taj meč, nismo zadovoljni odlukom sudija, ali, Bože moj, šta je tu, je za nas je veliki uspjeh i ovo što smo postigli. Ipak među 11 reprezentativaca biti drugi, mislim da je to jedan veliki uspjeh. Kickboksom se bavim 2004. godine, do sada sam imao preko 60 mečeva, velikim mečevima koje sam izlazio prvenstvo novo prvenstvo Evrope, koje se odigralo u Poljskoj, zatim Balkan Open koji je bio u Tešnju ove godine, koja mi je bio velika uvertira pred Evropsko prvenstvo, zatim mnogobrojna prvenstva Bosne i Hercegovine i prvenstva Republike Srpske kao mnogobrojni kupovi. Ovo Evropsko prvenstvo na mene je ostalo sjajan utisak, prvenstveno zbog toga što se nadam da sam predstavio svoj klub, grad pa i reprezentaciju Bosne i Hercegovine u dobrom svjetlu. Evropsko prvenstvo također duševno sam tim gostoprimstvom organizatora Poljske koje je bilo sjajno. Imao sam veoma jaku konkurenciju u kojoj su nastupili, možemo da ih nazovem, evropski vladari, Rusija i Ukrajina. Koliko je bila jaka konkurencija, ruski i ukrajinski predstavnik nisu prošli u prvi krug. Ja sam imao tri meča, prvi meč sam pobjedio
češkog reprezentativca, drugi meč pobjedio Rumuna koji je bio favorit grupe, a u finalu je rasporaženo poljskog predstavnika, ali nadam se da će biti bolje. Reci mi, kakvi su ti planovi za buduće vrijeme, pa, imaš li već govore na neka takmičenja? Pa, planiramo da nastavimo da treniramo dalje, imamo u novembru mjesecu imamo otvoreno prvenstvo Republike Srpske, pa zatim imamo u decembru završeno prvenstvo za 2013. godinu koje se održava u Zagrebu, Croatia Open. Najveću podršku za odlazak na ovo evropsko prvenstvo su svakako imale dopuštene Vesinje, načelnika opštine Vesinje. Zatim tu su i naši, maltene, možemo ih nazvati stalni sponzori koji su uvijek uz nas, znači za odlazak na neka takmičenja. To su Dragstor Soki, restoran Beograd, Zmin Komerc, Hercegovina Auto, trgovačka radnja Deja, trgovačka radnja Kilavci, Bravarija Savić, kafe bar Metropolitan, Zis Company, Gradska pekara, slastičarna Cepelin, Milivojević Goran koji je kao pojedinac isto dao dosta učešća za odlazak na ovo prvenstvo i Brenjo Milova. Znači, osim Dejana koji je išao iz Nevesinja na prvenstvo, su otišli i predstavnici kickbox kluba Gacko. Možete nam nešto reći još o vašim kolegama? Naše kolege, naše drage kolege, predstavnici kickbox kluba Gacko, odnosno kickbox klub Tigar Gacko,
išli su u sastavu od 3 takmičara i 2 trenera, Veselin Đuričić, Košutić Gligor, njihovi takmičari su bili Milan Babić, Uroš Mučibavić i Mitar Svijepčević. Uroš Mučibavić je osvojio bronzanu medalju, oni su imali bogami teške, isto također protivnike. Možemo reći, možemo pohvaliti recimo meč Milana Babića koji je boksao u ringu i boksao meč sa Rusom. Isto su utisci naši da je taj meč trebao da bude na stranu, dosuđen na stranu Milana Babića, međutim desilo se to da je on taj meč izgubio, ali je sigurno jedan od velikih potencijala kickboksera Bosne i Hercegovine. E, možete li sad nek Momir kaže nešto vezano za naš klub? Kako radite ove godine, a inače? U neke generalne. Pa, u suštini radimo u kontinuitetu, trudimo se maksimalno, kako god nam uslov dozvoljavaju. Znači, imamo jednu ekipu, kako funkcionišemo, dopunjavamo se. Znači, Neđo je tu kad god može, ja radim stalno treninge, radim svaki dan. Najviše radim Dejan, imam i mlađih članova, imam i rekreativaca, tako da, znači, treninzi su dosta svestrani. Koristimo za prostorije salu osnovne škole, salu sportsku dvoranu Vesinje, nekad i kino salu, gospodin Brano Odalović me nam maksimalno izlazi u susret, što s toga tiče vanredno i redovno, moramo da im se zahvalimo. Kao spoljni saradnik ponekad dođe Siniša Gambadić koji je balkanski prvak, svako nekih 10 dana, 15 dana, kad je to potrebno, ovo i vremena dođe, radi sparing sa Dejanom, sa mnom, sa bilo kojim članova koji se sprema za neko jače takmičenje. Koliko ukupno sad članova imate? Koji članova ne idemo puno na broj, idemo više na... Koliko ne živimo? Oko 10 sad trenutno ima. Ne idemo baš na brojno stanje, imali smo problema, sportska dvorana u maloj sali, osnovna škola nam je poplivala, parket se digao. Onemogućeni smo tu bili da treniramo, pa smo dražili od gospodina Adalovića da nam omogući, izašao u susret maksimalno, tako da prostor i sve to, svi ti uslovi su uvjetovali da ne možemo raspisati upis. Tako da plasiramo te neke stalne članove koji su tu, jel? Najviše smo ove sezone radili s Dejanom, tako da nismo imali vremena sad nešto proširivati. Imali smo ove godine na prvenstvo Republike Srpske isto za odvojicu mladih kadeta. Dobili smo nagradu najbolje kluba na republičkom takmičenju koje je brojilo 19 klubova. Ne znam još nešto vezano za druge takmičare koji bi... Čekaj, ja malo istoriji sam. Ne, može. Pa ovako ćemo, znači klub je osnovan 1998. godine, znači konstantno smo imali dobre takmičare, učesnike, znači mnogobrojnih takmičenja i osvajače, znači osvajače evropskih, ne osvajače zapravo državnih i republičkih prvenstava. Međutim, našim najboljim takmičarima su svakako Šmrkić Ognjen koji je i da danas ostao u sjećanju nekih reprezentativaca iz same Srbije i Crne Gore. Zatim je tu pored njega svakako i Siniša Gambelić koji je bio osvajač mnogobrojnih medalja. I sad tu imamo znači Dejana, imamo još mladih boraca, mladih takmičara u koje smo ulažemo i mislimo da će nastaviti Dejanovim i Ognjenovim Sinišinim stopama, a to su Saša Stajić mali i Marko Kalem, to su kao naši, oni, da ih nazovemo, nade naše, koje, znači, koje ulažemo dosta i koje ćemo ulagati dosta, sa pretpostavkom da će nastaviti znači, njihovim stopama. Ima li još nešto? Već samo, znači, odlazak, ko je očeo da je koji iz našeg kluba. Ajde. I to stavi. Može. Može, slobodno, pričaj. Pa, odavde, znači,
znači iz Nevesinje, iz kickboks kluba Velež Nevesinje, na evropsko prvenstvo je otišao, znači, kao član reprezentacije Dejan Dragović, Feđa Trbonja, Momir Brenjo i ja. Momir Brenjo, i to da napomenem, je napravio uspjeh i možemo da se pohvalimo sigurno da smo jedni od rijetkih u Bosni i Hercegovini gdje imamo, znači, dvojicu licenciranih internacionalnih sudija. Momir Brenjo je, znači, bio na sveopštem seminaru i polagao je za internacionalnog sudiju kickboksa i dobio je tu licencu gore u Poljskoj. Da li se ovdje planira možda neka vrsta turnira? Znam da ste u okviru Nevesinske olimpijade imali turnire svake godine, ove godine to nije bio slučaj. Tako? Da, nije bio slučaj iz razloga toga što planirana sredstva za taj turnir smo morali da prebacimo, znači, za odlazak na evropsko prvenstvo, pa tako da nismo imali sredstava da uradimo ove godine taj turnir. A nadamo se u buduće da će se smoći snage i naći sredstava, znači da nastavimo tradiciju održavanja toga turnira. Jeste li zadovoljni? Jeste li zadovoljni inače statusom kickboksa na nivou Bosne i Hercegovine? Imate li nekakvih zapažanja vezano za razvoj samoga sporta? Pa, što se tiče samog kickboksa u Bosni i Hercegovini, on je, znači, svake godine mnogobrojniji, odnosno svake godine imamo sve više i više članica Kickboks saveza Bosne i Hercegovine. Mi pripadamo toj Svjetskoj vako federaciji, koja je jedina članica Grajfa, te međunarodne asocijacije, međunarodne borovačke asocijacije. A što se tiče, znači, sami članova u Bosni i Hercegovini, odnosno reprezentativaca, mi svakako imamo tu, smo imali sad na ovom državnom prvenstvu trojicu prvaka Evrope. Imali smo, znači, Dejana kao vice prvaka, imali smo par isto reprezentativaca osvajača bronzanih medalja. Koliko je ukupno brojala reprezentacija Bosne i Hercegovine na ovom takmičenju?